Evropski komesar će sutra na sastanku u Strasburu usvojiti paket proširenja koji uključuje i godišnje izveštaje o napretku Srbije u ispunjavanju kriterijuma za članstvo u Evropsku uniju, potvrđeno je u Evropskoj komisiji. Komesar Oliver Varhelji će paket proširenja predstaviti na konferenciji za medije sutra u 17.15, nakon što će ga izložiti poslanicima Spoljnopolitičkog odbora Evropskog parlamenta, najavljeno je u komisiji. Prema poslednjim podacima štaba za vanredne situacije u Novom Pazaru je u protekla 24 sata analizirano 68 brzih antigenskih testova, od kojih je 12 bilo pozitivno na koronavirus. Na respiratorima je 8 pacijenata. Jedna osoba iz Novog Pazara je preminula usled posledice izazvanih koronavirusom. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja Mirsad Džerlek rekao je da neće biti milosti ni tolerancije prema lekarima koji govore protiv vakcinacije, te dodao da je ogorčen zbog takvog ponašanja zdravstvenih radnika i dodao da je 10 trudnica i porodilja izgubilo život zbog nagovora pojedinih lekara da se ne vakcinišu. Neko mora da izgubi licencu. Želimo da pođemo iz svog dvorišta da bi se ljudi opametili i shvatili doktrinarni stav da se iz epidemije može izaći samo vakcinacijom, izjavio je Džerlek. Medicinski deo kriznog štaba stava je da treba uvesti restriktivnije mere kako bi se smanjili kontakti, izjavio je danas epidemiolog Predrag Kon. Predlog je da se skrati radno vreme, kao i da na 10 dana bude otvoreno samo ono što je, kaže, vitalno i esencijalno. Od prošle sedmice nije došlo do poboljšanja situacije. Neka stabilizacija se vidi, ali na gotovo katastrofalnom nivou, i to svakako nije poboljšanje, rekao je Kon. Advokati u Srbiji će u sredu i četvrtak 20. i 21. oktobra obustaviti rad u svim postupcima pred sudovima i drugim organima bez izuzetka, a iz protesta povodom dopune pravnog stava Vrhovnog kasacionog suda u vezi naplate troškova obrade kredita. Obustava se odnosi na sve postupke, uključujući takozvane pritvorske predmete, postupke prema maloletnicima i postupke po privremenim merama, navodi se u odluci Advokatske komore Srbije. Suđenje Beograđaninu optuženom da je u martu 2019. godine na pešačkom prelazu automobilom udario i usmrtio studenta iz Novog Pazara, Ernada Bakana, biće nastavljeno sutra. Optuženom se na teret stavlja da je počinio teško delo protiv bezbednosti javnog saobraćaja, za koje je zaprećena kazna od 1 do 8 godina zatvora. Na sutrašnjem ročištu svoje nalaze trebalo bi da predoči sudski veštak medicinske struke. Ernad Bakan je bio brucoš na Visokoj zdravstvenoj školi u Zemunu, u blizini koje se i desila nesreća kada je 4. marta 2019. godine, dok je prelazio ulicu Cara Dušana na pešačkom prelazu, udario automobil. Od zadobijenih povreda preminuo je 2 dana kasnije. Njegova smrt uznemirila je javnost u Novom Pazaru, a porodica nastradalog mladića negodovala je što istraga i suđenje traju dugo. Šef misije MMF-a Jan Kees Marten doputovao je u Beograd i danas će se u okviru redovne revizije novog aranžmana Srbije sa MMF-om, koje traje do 22. oktobra, sastati sa ministrom financija Sinišom Malim, potvrđeno je u Ministarstvu financija. Prva misija MMF-a u okviru revizije novog aranžmana sa MMF-om počela je 11. oktobra sastancima koji su se održavali online, a danas su predstavnici misije stigli u Beograd, gde će imati susrete sa predstavnicima vlade Srbije i finansijskih institucija. U cilju kontinuirane podrške stanovništvu usled pandemije virusa COVID-19, vlada Srbije omogućava svim punoletnim državljanima Srbije koji imaju prebivalište na teritoriji Srbije i važeću ličnu kartu da do kraja godine dobiju novčanu pomoć u iznosu od 30 plus 20 evra, izjavio je ministar financija Siniša Mali povodom početka kampanje Moja država me ponovo podržava. Prijave je moguće poslati na portal Uprave za trezor od 15. do 30. novembra, objasnio je Mali. U Bošnjačkoj džami u Sarajevu posle jacije namaza sinoć je održana tradicionalna mevlutska svečanost u okviru manifestacije Dani o Allahovom poslaniku Selam Ja Resulullah, čije je ovogodišnji moto Dobro delo. Mevlut, kao istaknuti deo islamske tradicije Bošnjaka, ove godine je jedan od centralnih aktivnosti koja obeležava manifestaciju koju po 17. put organizuje Medžlis islamske zajednice Sarajevo u mesecu u kome se obeležava rođenje poslednjeg Božijeg poslanika Muhameda alejhi selam. Centralna mevlutska svečnost u sklopu manifestacije biće održana danas u Gazi Husrev Begovoj džamiji. Velika džamija u svetom muslimanskom gradu Meki u Saudijskoj Arabiji ponovo je otvorena u punom kapacitetu.
Juče su uklonjene oznake na podu i oko velike džamije koje su upućivale ljude na socijalnu distancu. Ovo je u skladu sa odlukom da se ublaže mere predostrožnosti i da se dozvoli puni pristup hodočasnicima i posetiocima velikoj džamiji, izvestila je zvanična saudijska novinska agencija. Iako su ukinute mere socijalne distance, vlasti kažu da posetioci moraju biti potpuno vakcinisani protiv koronavirusa i da moraju nastaviti nositi maske na teritoriji džamije. Kaba je i dalje ograđena i vernici joj nemaju pristup. Atletičarka Novog Pazara Sajma Mujić pobedila je u nadmetanju seniorki na 5000 metara na 69. uličnoj trci oslobođenja grada Beograda ispred klupskih koleginica Merje Mehmedović i Lenke Nikolić. U Sandžaku sutra umereno oblačno vreme, jutarnja temperatura 6, najviša dnevna oko 17 stepeni. U Novom Pazaru delimično oblačno, jutarnja temperatura oko 0, najviša dnevna 15 stepeni.